Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio danas tokom posete Kijevu da stiže pomoć koja će ojačati ratne kapacitete Ukrajine u borbi protiv Rusije. On je rekao da uprkos ratnim gubicima Ukrajine još nije kasno. Ukrajina je mjesecima imala znatno manje oružja, bila prinuđena da štedi municiju, ali nije kasno za ukrajinsku pobjedu, rekao je. Generalni sekretar NATO-a je kritikovao višemjesečno odlaganje slanja američke vojne pomoći Ukrajini i ocenio da je to imalo ozbiljne posljedice na ratištu i priznao da članice NATO-a nisu uspjele na vrijeme da dostave ono što su obećale Ukrajini.